Novi trener omladinca iz Novih Banovaca Dragan Stevanović počeo je sa radom u ovom klubu pošto je juče izvršio prozivku igrača i započeo pripremni period za novo prvenstvo u Srpskoj ligi područja Vojvodina. Kako je protekao prvi trening i kakav je plan rada, trener Stevanović je rekao. Svi igrači su došli na prozivku, samo Pečinović nije trenirao, zbog nekih privatnih obaveza. Zadovoljan sam odzivom igrača, svi igrači na koje se računa za sljedeću sezonu su bili tu. Trening je odrađen, ovaj prvi neki uvodni trening, tako da ćemo u narednom periodu da polako pojačavamo rad i imat ćemo ovdje odlične uslove ovdje u Belegišu da se dobro pripremimo za narednu sezonu ili ćemo se vratiti na naš teren tek tamo negdje početkom augusta. Omladinac je u prelaznom roku napustilo 10 igrača, uglavnom oni koji su bili iz Beograda, a stiglo je nekoliko novih fudbalera. Kako je rekao Stevanović, u planu je dolazak još 5 novajlija. Kada je reč o ambicijama u narednoj sezoni, trener Stevanović kaže. Imam par informacija da je liga prilično zahtevna, ali će ove prijateljske utakmice pomoći da iskristališemo najbolju ekipu. Što sam do sada poznao te ekipe iz Vojvođanske lige, uglavnom sam ih znao preko prijateljskih utakmica i igrali smo protiv Doline, igrali smo protiv Omladinaca, igrali smo protiv Radničkog Nove Pazove više puta, tako da otprilike znam kakav se fudbal igra u Vojvođanskoj ligi i za mene ovo je jedan izazov da posle te Beogradske dođem u jednu ozbiljnu ligu i da probam da napravim dobar rezultat. Do početka sezone Omladinac će odigrati 7 prijateljskih utakmica, a prvu protiv Jedinstva u Staroj Pazovi 16. jula.